Danas želim da iskažem zadovoljstvo sa dinamikom radova na graničnom prijelazu Vračanoviće i da iskažem zahvalnost opštini Nikšić na saradnji u ovom projektu, a posebno predsjedniku opštine gospodinu Vesku Grboviću. Ovaj granični prijelaz izrađen po savremenim standardima je prilog naš koncepciji evropskih standarda izgradnje granica i njihovog integrisanog upravljanja. Raduje me i podatak da će ovaj granični prijelaz zajednički između Bosne i Hercegovine i Crne Gore biti pušten za drumski, putnički i robni saobraćaj u toku mjeseca oktobra, dakle 3 mjeseca prije nego što je to definisano ugovorom da se izvrši obaveza njegove izgradnje. Ovaj savremeni granični prijelaz će omogućiti brži protok ljudi i roba, pojeftinit će prelazak, ali će i omogućiti da zajedničke carinske službe, zajedničke policijske službe i kontrole učine još bolje rezultate kada je u pitanju borba protiv svih oblika kriminala, organizovanog, trgovine narkoticima, trgovine oružjem i ilegalnim migracijama. Naravno, ovaj granični prijelaz će doprinijeti i jačanju međunarodne saradnje i dobrosusjedskih odnosa između Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Želim da kažem da izgradnja granične infrastrukture po savremenim standardima i po principu integrisanog upravljanja granicom je prioritet u radu Ministarstva unutrašnjih poslova. Brzo ćemo početi sa izgradnjom graničnog prelaza Ranče. Vjerujem da ćemo u toku iduće godine početi sa izgradnjom zajedničkog graničnog prijelaza Šćepan Polje-Hum i na taj način granične prijelaze učiniti savremenim, a olakšati građanima Bosne i Hercegovine i Crne Gore brži prelazak, a i promet roba učiniti lakšim i bržim. Mi želimo da izradimo granične prijelaze, da oni budu sigurni. Sigurna granica znači da je i zemlja bezbjednija. Želim da kažem da ovaj granični prijelaz obuhvata površinu od 9.000 metara kvadratnih, a da je vrijednost investicije preko 2,5 miliona eura. Želim da iskažem i zahvalnost Evropskoj uniji za pomoć u izgradnji ovog graničnog prijelaza i budućih graničnih prijelaza koje ćemo raditi, Ranče, Šćepan Polje. To su sredstva obezbijeđena kroz neposrednu budžetsku podršku i značajna za nama za osvajanje šengenskih standarda.